Pozdrav kolege! Danas Sedmak ima ozbiljan zadatak. A to je... berba kukuruza. Tornado 80, poredni. Danas je 6. septembar. Njiva je malo najebana. Pa moramo sa Sedmakom. Parcela.
na nagi. Jeste suša, ali za svoje potrebe bit će dovoljno. Malo i ovu mašinu da snimimo. Thank you.
Oh, it's a problem.